U Sjenici je zbog obilnih padavina i izlivanja reke Grabovice proglašena vanredna situacija, potvrdio je predsednik opštine Munib Mujagić. Reka Grabovica, koja se izlila, poplavila je oko 40 objekata u naselju Bukreš i 6 objekata u centru grada, kao i podrum jedne osnovne škole. Evakuisana je tročlana porodica, a životi ljudi nisu ugroženi. Situaciju u Sjenici pratila je naša Senada Kalić. Kuće su u vodi, dvorišta su u vodi u sjeničkom naselju Bukreš, koje se nalazi u samom centru ove sandžačke opštine. Problem sa plavljenjem meštani ovog naselja imaju godinama unazad. Kažu da mu se ne vidi kraja. Ušla je voda i u kuće. U toku noći evakuisani su ljudi iz nekoliko domova. Zbog svega ovoga proglašena je vanredna situacija na području Sjeničke opštine. Mehanizacija i ljudstvo je na terenu. Biće teška noć, još jedna pred građanima opštine Sjenica. Kiša ne prestaje da pada. Rešenje bi bilo ukoliko bi temperatura pala i kiša prešla u sneg. Međutim, prognoze Hidrometeorološkog zavoda nisu sjajne. Dvadeset sedam godina sam radio u rudnik i u jamu sam radio, ali ovakav strah pod njoj nisam. Ovo je bilo nešto alarmantno, ne more biti gore nego što je bilo. U kratko vremena se desi ovolika voda. Je li poplavilo kuću? Jes, poplavilo dolje ispod ovoga, ovo je kuća prizemna. Na zemljom su patosi, ispod zemlje, to je sve upilo, to je sve voda dolje. Eto, i ne znam bebu gdje ću da vratim, gdje ću je. To je najgore što je nemam gdje vratiti. Bilo je teško noćas? Bilo je teško. Bilo je teško, bilo neizvjesno zaista. Voda nas je iznenadila jer nismo se nadali da se tom brzinom da ona naiđe, da se ona toliko da prilije, da nam napravi toliko problema. Ali eto, u prisustvu i rukovodstva opštine Sjenica i ljudi koji su došli, naših građana, posebno omladinu, hoću da pohvalim, koja je došla iz jednog restorana tu i što je čula da smo mi u nevolji, oni su momci stigli u čizmama, bez čizama, u cipelama, gazili su, donosili džakove, punili, pomagali. Eto, bili se sve dok nismo jednu bebu tu imali, ta beba je iznešena, spašena, poslata je na sigurno mjesto, mi smo ostali da se borimo, znači celu noć. Ne traje ovo od juče, ovo traje već 20 godina, ali mislim da će sad najverovatnije i tvrdim što kažu da će naš predsjednik koji je došao da reši ovaj problem, da ćemo gore sanirati neki 600 metara rečnog korita i da će se to ukrotiti i da će ovo biti zaborav jedna. Nije lako vratiti djecu tu vodu. Ne može to lako da se sanira. Ja nesposoban da sam ja mlađi pa da to organizujem, pa da se iznese, pa da se to... Ali aj susi, djeceš ga. Nemaš kudi, izneseš ništa. Samo ovako kako je da se ti da se suši. Mi smo u vanrednoj situaciji, odluke su da pratimo situaciju na terenu, da činimo što je moguće da ljudima olakšavamo u smislu dostave pumpi za ispumpavanje vode iz njihovih dvorišta, u smislu sanacije određenih propusta, pravljenja barijera, sve ono što može da se uradi na terenu. Nadamo se, evo kao što vidite, da je kiša stala. Vodostaj rijeke Grabovice je u zadnjih nešto više od sat vremena približno opao nešto više od 20 cenata. Nadamo se da će se taj trend nastaviti, ali svakako dežurstvo sve do potpune stabilizacije, pa ćemo onda posle krenuti sa komisijama koje će procijeniti štetu na terenu, pa ćemo da vidimo dalje šta možemo ljudima da pomognemo da saniraju svoju štetu koju su pretrpeli. Koliko ste angažovali ljudi? Pa i komunalno, i direkcija, i štab za vanredne situacije, i spasilačka ekipe, i vatrogasci, svi su na terenu,
i privatna mehanizacija i volonteri i svakog trenutka na terenu ima na raznim pozicijama između 100 i 150 ljudi. Usled obilnih padavina i vodostaj Lime u stalnom porastu, a na štabu za vanredne situacije opštine Prijepolje, doneta odluka da se na teritoriji cele opštine uvede vanredna situacija usled naglog porasta vodostaja reke Lim. Velika količina padavina i bujični potoci u Prijepolju napravili su velike probleme meštanima Brodareva, koje je obišao i direktor javnog vodoprivrednog preduzeća Srbije vode, Goran Puzović. Velika količina padavina i bujični potoci u Prijepolju napravili su velike probleme meštanima Brodareva, gde je došlo do izlivanja fekalne kanalizacije. Čitave noći radnici javno-komunalnog preduzeća Lim radili su na saniranju posledica i sprečavanju da stigne do objekata. Brodarevo je danas obišao i direktor javnog vodoprivrednog preduzeća Srbija vode, Goran Puzović. Mi ovdje kod nas smo imali od 40 do 80 mm padavina u prethodnih 24 sata, tako da je ostavilo pojavu velikog poplavnog talasa. Najteža situacija trenutno je ovdje na Limu, u Brodarevu, ali vidite, još je sve pod kontrolom i radimo sve radnje da sve ove kuće koje su ovdje iza naših leđa zaštitimo. Oformit ćemo još jedan nasip u toku noći i sutrašnjeg dana. Gore ćemo džakovima braniti svaku kuću. Imamo i ono naselje Zalog dole, da imamo 5-6 kuća koje su sagrađene tu gde su sagrađene, a ćemo se potruditi i njih da kako budemo mogli da sačuvamo. Dva puta je bila poplava već za mesec dana. Ovo je treći put kako sad strahujemo, rizikujemo i očekujemo tu poplavu. Je li trenutno sad poplavljeno nešto? Sad nam je trenutno u podrumu podzemna voda ima pola metra. Trend stalnog porasta vodostaja Lima uslovio je proglašenje vanredne situacije na celoj teritoriji opštine Prijepolje, objašnjava predsednik Vladimir Babić. Ovo lepo vreme varljivo deluje. Jutro smo i sinoć smo imali obilne padavine na teritoriji opštine Prijepolje, što je uzrokovalo zapušenje mnogih propusta kao izlivanje potoka i zbog toga smo jutro su 9.30 proglasili vanrednu situaciju na teritoriji cele opštine Prijepolje. Pored toga očekujemo ogromne padavine na teritoriji Crne Gore, tako da vodostaj Lima će rasti zahvaljujući vodi koja se gore sliva. Jednostavno najavljeno je oko 200 litara u toku 24 sata koje treba da padnu po jednom kvadratnom metru u Crnoj Gori. Znači, vodostaj koji je prošli put stigao na 330 cm, ovaj put očekujemo da bude još visoči. Ljudi iz Srbija voda su na terenu od juče posle podne. Punili smo džakove, obišli smo sve ugrožene lokacije, obavestili stanovništvo da izmeste pokretna dobra i životinje sa terena. Nadamo se da niči život nije ugrožen i pored toga jednostavno i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, vatrogasne jedinice i svi iz Centra za vanredne situacije su na terenu. Redovno obilazimo sve lokacije i upozoravamo stanovništvo da slučajno neko ne eksperimentiše nešto, da se ne približavaju vodotoku bilo koje reke, jer jednostavno zemljište je vlažno natopljeno vodom i lako je doći do klizanja odrona i nadamo se da ćemo proći bez nekih većih posljedica. Što se tiče trenutnog vodostaja, jednostavno to je očekivano stanje prilikom svakog izlivanja nekad područja. Imali smo do sada 4 lokacije, to su Brodarevo, Ivanje, Zalug i Šarampov. Ovaj put možemo kažemo, zahvaljujući aktivnostima Srbija voda i izgradnjom obalo utvrde, da Šarampov više nije. Ne pretimo opasnost, čak i na vodostaju od 400 cm. Znači, imamo za sad još 3 žarišta. Radimo na tome zajedno sa Srbija vodama da oni u ovoj godini počnu sa izgradnjom još 2 obale utvrde, a to su Brodarevo i Zalug. Takođe, oko sanirane deponije Stanjevina u njihovom planu je da se uradi jedan potporni zid kako smeće u nekom narednom periodu ne bi moglo više nikad da se pokrene sa te lokacije. Takođe i Mileševka je u znatnom porastu. Radimo na tome da se i obala utvrda na celom od manastira Mileševe do ovde do ušća u reku Lim očisti i da bude osigurana, tako da Prijepolje bi sa poslovih investicija najavljenih Srbija voda rešilo problem sa visokim vodostajem Lima i ostalih pritoka.
Štab za vanredne situacije opštine Prijepolje u stalnom je zasedanju. Donete su odluke da se zatvore svi kafići na obali Lima. Također, zabranjen je prelaz preko visećeg mosta u Prijepolju. A jedna od odluka štaba je i da neće biti plivanja za časni krst na bogojavljanje. Kao što ste videli, u Sjenici i Prijepolju situacija je vanredna, stanje može se reći kritično. U Novom Pazaru pripravnost na snazi. Tim povodom gost dnevnika je rukovodilac Odeljenja za vanredne situacije i poslove odbrane Ismail Dupljak. Gospodine Dupljak, dobroveče, dobrodošli u dnevnik. Kakva je trenutno situacija i koje su odluke gradskog kriznog štaba koji je već nekoliko dana u pripravnosti? Dobroveče vama i vašim gledaocima. Kao što znate, juče je zasedao gradski štab za vanredne situacije. Analizirali smo situaciju naših rečnih korita, antierozivnih brana i svega onoga što je urađeno u proteklom periodu. Samo da podsetim gledaoce i javnost da je protekle godine 1. septembra bila jedna jaka poplava. Velika količina vode se sručila na teritoriju grada, kao i 20. novembra. Grad Novi Pazar je pristupio obnovi, da kažem, puteva, komunalne infrastrukture, rečnih korita i antierozivnih brana. Radili smo na tome i to je dalo rezultata da sada možemo, da kažem, malo da očekujemo povoljniju situaciju na terenu, s obzirom da su naša korita dobra i antierozivne brane, osim brane na reci Trnavici, koja je u proteklom periodu, tačnije 20. novembra, kada je bila velika količina kiše pala i ona je, da kažem, zaravnjena i sutra počinje njeno čišćenje i jednog dela reke Trnavice, ona mesta koja su najkritičnija. Sutra će, naravno, i još jedna građevinska mašina da ide prema reci Jošanici u delu gde je došlo do izlivanja reke u novembarskim poplavama i tu će se raditi i učinit će se sve da se ne dođe do izlivanja reka. Međutim, i moramo i mi sami da smo svesni toga ako dođe stvarno do velikih količina kišnih padavina na teritoriji grada, da će se u nekim delovima doći i do izlivanja i mi smo tu da reagujemo i pomognemo građanima i sprečujemo neke teže posledice. Dakle, poučeni iskustvom iz prethodnih poplava, preduzeli smo određene korake i sada ne može se baš reći lagodnije očekujemo padavine, ali u svakom slučaju jeste li vi zadovoljni tim rezultatima koji su do sada ostvareni? Naravno da smo zadovoljni jer je grad Novi Pazar uložio velika sredstva, finansijska sredstva u izgradnji te komunalne infrastrukture, pre svega na izgradnji rečnih korita i antierozivnih brana i one su dale rezultata u ovih 15 godina, tako da sve manje i manje imamo posledica izlivanja reka na teritoriji grada, zahvaljujući pre svega preventivnom delovanju grada u smislu izgradnje te komunalne infrastrukture. Grad Novi Pazar je i ove godine će da radi na izgradnji rečnih korita, pre svega reke Trnavice, jednog dela Raške i Jošanice i svakako će se to preventivno delovanje i izgradnja te komunalne infrastrukture dati rezultate u narednom periodu. Kiša intenzivno pada od popodnevnih sati, negde od 5 sati. Tokom noći, sinoć takođe je padala. Šta očekujete večeras? Prognoze su i dalje ne baš optimistične. Prema našim saznanjima pratimo vremensku situaciju na teritoriji grada Novog Pazara i mogu da kažem da smo ova dva dana prošli, da kažem, odlično, jer nije bilo većih padavina s obzirom da su bile najavljene. I za naredna dva dana takođe prognoze Republičkog hidrometeorološkog zavoda se kreću u tome da će biti kišnih padavina na ovoj teritoriji. S obzirom da su rečna korita dobra, znači prazna, mi smo Odeljenje za vanredne situacije i pojedine članovi gradskog štaba obišli smo rečna korita odmah posle novembarskih poplava. Obišli smo i sad po novoj godini rečna korita i brane. One se nalaze, da kažem, u veoma dobrom stanju i mislim da će
sve to da protekne u najboljem redu, ako dođe do velikih i obilnih padavina. Da sumiramo, dakle, gradski štab je u pripravnosti su sva javna preduzeća i ustanove, ali i privatni preduzetnici. Što ono što će konkretno sutra biti učinjeno na terenu? Gradski štab je alarmirao sva javna komunalna preduzeća i subjekte od posebnog značaja, odnosno privatne firme koje imaju status subjekata od posebnog značaja. Sutra će se raditi na čišćenju reke Trnavice i brane na reci Trnavici, koja, opet da ponovim, kažem da je prepuna i ona nam, kažem, kada je u stanju čisto njeno korito, ona daje veoma dobre rezultate, a to smo mogli da suvarimo i protekle godine kada su dva navrata bile obilne padavine na teritoriji grada. Sutra će također da se radi na čišćenju jednog dela korita reke Jošanice gdje je došlo do izlivanja i prema našim saznanjima i jutro smo gledali i protekli dana smo obišli korita. Korita se nalaze, da kažem, u veoma dobrom stanju i čista su. Gospodine Dupljak, hvala vam što ste izdvojili vreme za dnevnik i želim vam, što bi rekli, mirnu noć. Hvala vam, prijatno. Poštovani gledalci, gost dnevnika bio je rukovodilac Odeljenja za vanredne situacije i poslove odbrane od poplava, gospodin Ismail Dupljak. U dnevniku i o ostalim temama, Esad Hodžić iz Prijepolja imenovan je danas za posebnog savjetnika ministra turizma i omladine u vladi Srbije, Huseina Memića. Hodžić je dugogodišnji privrednik i predsjednik opštinskog odbora Sandžačke demokratske partije u Prijepolju. Od 2009. do 2012. godine obavlja funkciju predsjednika ekonomskog savjeta opštine Prijepolje. Od 2012. do 2016. bio je član opštinskog veća, od 2020. do 2021. godine obavljao je funkciju potpredsjednika opštine Prijepolje. Tehnolog je po zanimanju, oženjen i otac jednog deteta. Poslovi kojima će se baviti u Ministarstvu turizma i omladine odnose se na planiranje i sprovođenje projekata iz delokruga ovog ministarstva. Članove delegacije iz Sandžaka, koja je boravila u Bursi, a povodom potpisivanja protokola o bratimljenju sa Novim Pazarom, primio je počasni konzul Republike Srbije u Bursi, Zarif Alp. Alp, koji je izuzetno uspešan privrednik, izuzetno je angažovan na polju lobiranja i povezivanja Srbije i Turske, naročito sandžačkih gradova i opština. Zarif Alp, odnosno Zifo Kajević, poreklom iz Prijepolja, počasni je konzul Republike Srbije u Turskoj, izuzetno je uspešan privrednik u čijem vlasništvu je više firmi i proizvodnih pogona izvozno orijentisanih prema Evropi i Kini. Gosti iz Sandžaka delegaciju, koju je predvodio gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, dočekao je u jednom od svojih poslovnih predstavništava. Zarif Alp izuzetno je angažovan na polju lobiranja i povezivanja Srbije i Turske, naročito sandžačkih gradova i opština. Posredovao je bratimljenju Prijepolja sa turskom opštinom Karadžebej. Tokom ovog sastanka još jednom su potvrđene neraskidive veze među Bošnjacima u Srbiji i Turskoj, a bilo je reči o dolasku turskih privrednika, s obzirom da Alp presedava udruženjem Rumeli Sijat, koje okuplja 350 privrednika i upošljava čak 60.000 radnika. Njihov godišnji izvoz je 1,5 milijardi dolara. Alp je u izjavi za radioteleviziju Novi Pazar kazao da će i sve buduće aktivnosti biti usmerene ka jačanju veza i uspostavljanju saradnje na svim poljima. Veliki deo kada se lobiranja za takve sporazume tiče odradili i čuli smo da su vaši veliki prijatelji i gradonačelnik Novog Pazara i poslanik Muamer Bačevac, gde imate mnogo prijatelja u Novom Pazaru, naravno, i u svom prijatelju. Pa mi se i polovinu da poznaje. Dosta idemo i dolazimo, ali to je, ja kad god odam Novi Pazar, Nihat ili Muamer, oni su meni uvijek po brata svoga prihvatili. I oni kad ovdje dođu, oni su moja braća. Važno je, Bursa je počela sad sa Novim Pazarom bratstvo, a Prijepolje smo povezali sa Karadžebej. I to je grad jedan jak,
mislim, od Vršlja oko 80 km. U budućnost može se nešto lijepo napraviti. Ja tako mislim. I sa Nihatom i Moamerom kad pričamo i ovdje sa gradonačelnikom kad pričamo, oni obe strane muču se da nešto zajedno napravo. Mislim da će biti. Gosti su prilikom posete obišli i proizvodne hale jedne od firmi iz Makpar, upoznali se sa procesom i metodikom rada. Podsećamo, u Bursi je potpisan protokol o bratimljenju sa Novim Pazarom. Bursa je još jedan grad u Republici Turskoj sa kojim će Novi Pazar uspostaviti intenzivnu ekonomsku, trgovinsku, turističku te saradnju na polju zdravstva, obrazovanja i kulture. Za Dnevnik, Senada Kalić. Još 5 dana ostalo je do javne rasprave o tome kako će biti potrošen novac iz budžetskog fonda za zaštitu životne sredine. Javna rasprava na kojoj će građani moći da predlože ideje i projekte biće održana u ponedeljak 23. januara u 11 časova u svečanoj sali Kulturnog centra. Na raspolaganju je 19 miliona dinara. Ovo je redovna praksa pri donošenju budžetskog fonda za zaštitu životne sredine. Nakon usvajanja budžeta grada, gde je predviđeno 19 miliona za zaštitu životne sredine, mi smo dužni kao lokalna samouprava da napravimo program trošenja budžetskih sredstava namenjenih za zaštitu životne sredine. Taj program ide, donosi ga veće, nakon toga ide na saglasnost ministarstva i posle toga, posle dobijanja saglasnosti, mi možemo da ta sredstva trošimo. Znači, redovno, kao i prethodnih godina, mi u skladu sa Arhuskom konvencijom, gde je Srbija potpisnik te konvencije, obaveštavamo javnost, zainteresovane građane, nevladine organizacije, da se uključe u donošenju programa, odnosno aktivnosti koje će se finansirati budžetskim fondom za zaštitu životne sredine. Kako je to bilo do sada? Nekako građani su se pa slabo uključivali u to? Pa relativno imali smo nevladine organizacije, one su se povremeno uključivali, mada smanjenim intenzitetom. Imali smo pojedince koji su nam davali neke sugestije šta bi se finansiralo iz budžetskog fonda. Nadamo se kako koja godina imamo više zainteresovanih građana. Kakve su to negde predlozi? Kakve su to ideje do sada bile? Ajde negde malo da pomognete prosto građanima koji bi se uključili, ali na šta da se konkretno to odnosi? Pa ovde finansiraju se neke specifične aktivnosti koje su neposredno vezane za zaštitu životne sredine, nabavka opreme koja nam pomaže oko zaštite životne sredine, edukacija građana i mladih, pre svega mladih oko zaštite životne sredine, i neposredne neke aktivnosti koje smo mi finansirali, kao što je sadnja i druge aktivnosti koje su bitne za zaštitu životne sredine. A zahvaljujući bespovratnim sredstvima Evropske unije, ukupno 15 preduzetnika i preduzetnica iz Novog Pazara, Sjenice i Tutina ove godine će u visini od preko 318.000 evra nabaviti novu opremu i uvesti dodatne usluge sa ciljem da unaprede proizvodnju i tržišni potencijal, ali i da povećaju zaposlenost. Među ovim preduzetnicima podržano je 7 iz Novog Pazara, 2 iz Sjenice, koja se uglavnom bave proizvodnjom hrane, nameštaja, odeće kao i preradom drveta, sa ukupnim iznosom od 288.458 evra. Preostala 4 preduzetnika iz Novog Pazara i po jedan iz Sjenice i Tutina, koja se bave pružanjem usluga kao što su informacione tehnologije, arhitektonske i inženjerske delatnosti, usluge zdravstvene zaštite, održavanja i popravke, bit će podržana sa ukupno 89.942 evra. U oba slučaja obavezno je bilo minimalno sufinansiranje od 20% vrednosti projekta, odnosno 15% za preduzeće iz opština koje su u četvrtoj kategoriji razvijenosti.
Od početka godine 14 pacijenata javilo se hitnoj službi u Novom Pazaru usled akutnog infarkta. Lekari hitne medicinske pomoći imali su i 7 reanimacija, od kojih su 2 bile uspešne. Početak ove godine obeležio je povećan broj pacijenata koji su tražili pomoć zbog srčanih tegoba. Prvi koji takvim pacijentima pružaju pomoć su lekari hitne službe. Ono što smo primetili mi koji radimo u hitnoj pomoći jeste povećan broj ljudi koji se žale na te srčane tegobe i od 1. januara, recimo, podatak koji imam jeste da smo imali 14 akutnih koronarnih sindroma, odnosno akutnih infarkta, a da smo imali 7 reanimacija i 2 su bile uspešne. Reanimacije su bile posljedica akutnog infarkta miokarda. Verovatno ovo kolebanje vremena, odnosno zima je u toku, znači u velikoj je zima, a ove visoke temperature ne pogoduju pacijentima koji imaju već kardiovaskularne tegobe, tako da dolaze u stanje pogoršanja i zbog toga se javljaju našoj službi i zbog toga je povećan broj ovih pacijenata. Zabrinjava i podatak da sve mlađi pacijenti imaju srčanih tegoba. To su mlađi ljudi između 40 i 55 godina, prednjače muškarci. Ranije nije bilo tako, ali evo posljednjih nekoliko godina sve mlađa i mlađa populacija ima kardiovaskularnih problema, odnosno srčanih problema. Doktorka Elvira Lukač-Radončić govorila i koji su simptomi infarkta, odnosno sa kojim problemima su se pacijenti javljali. Akutni infarkt miokarda počinje tako što se javlja prvo jak bol u grudima koji pacijenti opisuju ovako jednostavno pokazujući šakom. Osećam jak bol u grudima koji se širi u ramena, laktove, može da se širi u donju vilicu, praćen je preznojavanjem, bledilom kože. Ta bol traje između 5 do 10 minuta i u takvom stanju pacijenti, kad osete takve tegobe, trebalo bi odmah da potraže pomoć lekara. Lukač Radončić savjetuje svim građanima redovnu fizičku aktivnost, koliko je moguće da izbjegavaju stresne situacije i hrane se zdravo. A hroničnim pacijentima se savjetuje redovno uzimanje propisane terapije. U četvrtak pretežno oblačno sa kišom, na planinama sa snijegom. Intenzivne padavine sa jugozapada Srbije preći će na jugoistok, gde se očekuje od 20 do 50 mm kiše za 24 sata. Temperatura će biti u postepenom padu, najniža od 4 do 10, najviša od 7 do 15 stepeni. U Novom Pazaru oblačno sa kišom, jutarnja temperatura 1, maksimalna dnevna do 8 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacija potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala vam što ste uz nas. Doviđenja.